Cilj svake lokalne samouprave je podizanje kvaliteta života i standarda ljudi u Šidu, a naši mališani su nešto što je nama najvrednije i interes nam je da podignemo njihov kvalitet života, kvalitet rada, uslove u kojima rade. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, pokrajinska vlada, Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, ambasada Kraljevine Norveške, ekumenska humanitarna organizacija, Evropska unija su prepoznali u lokalnoj samoupravi Šid pouzdane partnere i zajedno smo na jednom dobrom putu da osavremenimo sve škole koje su na teritoriji opštine Šid. Pa smo tako tokom prethodne godine, ove godine do današnjeg dana, uradili veliki posao. Obnovili smo škole u Molovinu, Sotu, Bikić Dolu, Berkasovu. Uradili smo prvu fazu rekonstrukcije osnovne škole Sremski front, izradu velikog broja planskih dokumenata, odnosno projekata za rekonstrukciju, drugu fazu rekonstrukcije osnovne škole Sremski front za rekonstrukciju osnovne škole Branko Radičević u Šidu. Također ulažemo puno i u stvaranje primjerenih uslova za rad škole za djecu sa posebnim potrebama Jovan Jovanović Zmaj. Zbog sistema obrazovanja, škola je izmeštena na drugu lokaciju i tamo smo preuredili mi prostorije u crkvenoj opštini Šidskoj. Nastavljamo dalje sa radom. U tokom sljedeće godine neku ekskluzivu da vam kažem, sada su to bile neke gradske priče, da posebno naglasim rad muzičke škole. Muzička škola ima problem taj što nema zgradu. Ona kao škola nama nije problem zato što su oni izuzetno dobri i uspešni u svom poslu, čak se i ne hvale dovoljno tim što postižu. Na republičkom nivou u školskoj 2018. i 2019. godini učenici osnovne škole, muzičke škole Filip Višnjić, su osvojili četvrto mesto na državnom nivou po broju osvojenih nagrada na republičkim takmičenjima. Svake godine radom i zalaganjem nastavnika koji rade u toj školi je sve više i više đaka i lokalna samouprava je iznašla mogućnost da im reši njihov problem njihovog mesta gde će imati uslove za rad, lokacije koja će biti samo njihova, gde će moći da ulažu, gde će moći nesmetano da vežbaju. To je zgrada mesne zajednice Šid koja se nalazi u Karađorđevoj ulici. Već planom budžeta za 2020. godinu je predviđeno da se početkom godine te sve prostorije izrenoviraju i adaptiraju u skladu kako njima odgovara, kako nalažu njihove potrebe i već drugo polugodište će djeca da krenu tamo u školu. To će biti jedan reprezentativan objekt gdje će oni moći da rade i dalje nam prave takve uspehe i da mi budemo ponosni što ih imamo. Godina 2019. je bila jako plodotvorna za škole. Izvršenje budžeta, već pratite to sve, je naše na nekom nivou od nekih do 50%. Izvršenje budžeta prema školama, prema školskim objektima je na nivou, recimo srednje škole čak 90% su ostvarile svojih materijalnih davanja koje mi imamo prema njima. Osnovne škole su na nivou od nekih 75%. Tako da ćemo i rebalansom koji nam predstoji još povećati to da bi nastavili istim intenzitetom da im omogućimo da rade dalje.